Nakon donatorske večeri u Trebinju, humanitarna organizacija Srbi za Srbe organizovala je prvo donatorsko veče i u Bijeljini, gdje je priređen koncert, a sva prikupljena sredstva bit će usmjerena za pomoć višečlanoj porodici Krstić Marinković iz Donjeg Broca kod Bijeljine. U organizaciji dodaju da osim ove, pomažu i porodicu Petrović iz Čađavice. Kako ističu, cilj projekta je prikupljanje 40.000 maraka. Pomožemo porodicu Krstić Marinković, samohrana majka Angelina, odgaja svoje troje djece. Nažalost, svoje troje djece imaju poteškoće u razvoju, što dodatno otežava samu situaciju, i pored njih s Angelinom živi njena majka i njena bolesna sestra koja je slijepa. Tako da jako loši uslovi, kuća je bila poplavljena 2014. godine uz pomoć donacija, uz pomoć dobrih ljudi, uspjeli su nešto da naprave, ali ne tako kvalitetno, i tako da su uslovi jako, jako loši, i na nama je ovaj put da sredimo kuću, da renoviramo, i to će biti naša pomoć i to ćemo uspjeti da sprovedemo do početka jeseni. Koristim priliku da spomenem da pomažemo i porodicu Petrović, to je iz Gornja Čađevica, pripada gradu Bijeljini, mada nekako zbog blizine gravitiraju više u Gljeviku. Porodicima petoro djece, jedna jako, jako lijepa porodica žive, nažalost kuća im je u dosta lošem stanju, nije završena, i plan je da obezbedimo građevinski materijal, a onda će domaćin koji je između ostalog zidar uspjeti da, nadamo se da će uspjeti da proširi kuću, da adaptira, da konačno završi kuću. Tako da i to je samo, to su dvije porodice sa teritorije Bijeljine, pomoć će stići sigurno između 20-30 porodica, vidjet ćemo zavisnost od potreba i budžeta na teritoriji Republike Srpske i Bosne i Hercegovine. Ova akcija poprimila je veliki značaj kako među građanima, tako i među bijeljinskim privrednicima, koji su se odazvali u velikom broju. Dugi niz godina sarađujemo sa organizacijom Srbi za Srbe i smatram da je to trenutno bitnije više nego ikada do sada, kaže ugledni privrednik i poslanik u Narodnoj skupštini Slavenko Ristić. Suočavajući se sa situacijom koja je trenutno na Kosovu, mislim da fokus svih nas treba da bude usmjeren upravo prema Kosovu. Mi ne smijemo da odustanemo od Kosova, imajući u vidu da svakih 8 km kvadratnih mi imamo jednu crkvu, i ona govori na Kosovu upravo čije je Kosovo. Deklaracije i rezolucije koje potpisujemo i organizacije danas koje govore o Kosovu su mnogo bitne, bitne za budućnost i za pokoljenja koje dolaze. Ja kao privrednik i kao poslanik u Narodnoj skupštini želim stvarno da pružim svoj doprinos maksimalan i da nastavimo ovim koracima i da podržimo ovu organizaciju kad god to mogu i koliko god mogu. Na pitanje koliko su privrednici inače spremni da podrže ovakve akcije, Ristić odgovara. Nažalost, nedovoljno smatram da Sembirija i Republika Srpska ima potencijala. Smatram da svi treba da se uključimo ovako ključna pitanja i da možemo da pomognemo još više. Evo, da kažem, evo, mi ćemo svojim primjerom i nadamo se da ćemo svojim primjerom da podstaknemo još neke privrednike da budu i bolji od nas i da pomognu još više. Srbi su narod koji ima osjećaja za druge, što pokazuje njihov angažman u brojnim humanitarnim organizacijama i posvećenost da pomoć bude prikupljena i upućena do onih kojima je potrebna, kaže predsjednik Dobrotvornog udruženja Eparhije Zvorničko-Tuzlanske Trojeručica. A vidite, Srbi su jedan od veoma čudnovatih naroda koji se uvijek pokazuju onda kada je najteže. U suštini, zaista smo human narod, pogotovo kada smo proživili ono što smo sve proživili, ajde da ne kažem dalje, ali u 20. vijeku, i onda je u nama vjerovatno iz tih razloga stvorena tolika empatija da zaista imamo osjećaja za druge. Evo, i rad Srba za Srbe to zaista potvrđuje, ali i rad drugih humanitarnih organizacija koje djeluju u srpskom narodu. Opet kažem, humanost se pokazuje onda kada je najpotrebnija i najteže, i koliko ja vidim, zaista veliki broj Srba se uvijek odaziva kako na naše akcije, tako i na akcije Srbi za Srbe. Tako da mislim da posjedimo još uvijek tu ljudskost u sebi. Tu smo da podržimo svi jedan plemenit cilj i organizaciju koja je dosta toga uradila i pomogla porodice u Srbiji i Republici Srpskoj, kaže predsjednik Skupštine grada Bijeljina. Proširili svoje djelovanje i na Republiku Srpsku i ovdje konkretno na grad Bijeljinu, i naravno tu smo da podržimo i tu organizaciju i sve ljude iz Bijeljine koji se uključili u organizaciju, ljude iz Bijeljine kojima je potrebna pomoć. Evo, svoje lično ime moram reći, tu sam naravno i kao predstavnik institucije, predsjednik Skupštine grada, ali moram reći da sam Srbi za Srbe i Trojku iz bloka podržavao i prije nego što sam bio predsjednik Skupštine, dakle dok sam
nekim ranijim periodima nisam bio društveno javno aktivan, jer jednostavno kao čovjek osjetio sam potrebu i osjetio sam da je dobra ideja, iskrena, ispravna, da se sva sredstva troše na jedan javan i transparentan način, tako da u tom smislu puna podrška i evo tu sam da podržim i pomognem koliko god je u mojoj moći. Na dugogodišnju saradnju sa organizacijom Srbi za Srbe podsjeća i profesor dr. Zlatko Maksimović, direktor Bijeljinske bolnice, koji je prisustvovao ovoj donatorskoj večeri. Dugo se poznajem sa njihovim aktivistima, dugo sarađujem, dugi je tu niz godina i ovo jeste primjer dobre organizacije i ovo jeste primjer onih koji rade dobro. Svakako, humanost, medicina i ljudi koji se bave humanitarnim radom su usko povezani i kada god mi obaveze dopuštaju, ja se pojavim na ovakvim skupovima, na ovakvim organizacijama kao što je danas ovdje, pogotovo kada je u mom gradu. Vjerujem i znam da oni uvijek kada rade, rade dobro i čine dobra djela. Koliko su posvećeni humanitarnom radu govori i podatak organizacije Srbi za Srbe iz prošle godine, kada su pomoć obezbijedili za više od 200 porodica. Onda spomenuo su prošle godine na raznorazne načine, mi imamo razne mehanizme prikupljanja sredstava, bile su dvije ovakve humanitarne večeri u Srbiji, održane u Beogradu i Novom Sadu. Ove godine taj trend se nastavlja, bio je prije nekih mjesec dana bilo jedno ovako humanitarno večer u Trebinju, sada je u Bijeljini, sljedeće sedmice u Beogradu i u Čačku i u Novom Sadu na jesen će biti ovako. Moram da spomenemo da smo u toku 2022. godine prikupili preko 3 miliona evra donacija, a pomoć je stigla za preko 200 porodica. U Bijeljini organizacija Srbi za Srbe nema svoje prostorije, ali je ranije otvoren humanitarni butik i to je jedan od modela prikupljanja sredstava za pomoć onima kojima je najpotrebnija. Vignjević najavljuje da će za godinu do dvije i u Semberiji biti otvorene kancelarije ove organizacije.